Ministarstvo odbrane Rusije potvrdilo je danas da su jedinice grupe trupa Istog oslobodile mesto Levadno, koje se nalazi u Zaporoškoj oblasti. U toj oblasti ruske snage zauzele su bolje pozicije, navodi se u saopštenju. RIA Novosti objašnjavaju da Levando nema strateški značaj, ali dodaju da će njegovo zauzimanje pomoći ruskoj vojsci da proširi zonu kontrole na istočnom krilu Zaporoškog pravca. Jedinice grupe trupa Istok izvele su i napade na ljudstvo i tehniku 72. mehanizovane, 58. motorizovane pešadijske brigade i 110. u brigadu teritorijalne odbrane kod mesta Dobrovolje u Donjeckoj Narodnoj Republici i Temirovka u Zaporoškoj oblasti. Na svim ovim lokacijama Ukrajinci su izgubili oko 120 vojnika, oklopni transporter, 4 automobila i nekoliko samohodnih artiljerijskih jedinica. Odredi bespilotnih letelica grupe Dnjepar oružanih snaga Rusije na jednom od najtežih delova Orehovskog pravca u Zaporoškoj oblasti uništili su FPV dronovima i jurišnim grupama vatrene položaje oružanih snaga Ukrajine u šumskom pojasu, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane.